Jubilarni 10. filmski festival Slobodna zona vam predstavlja Nick Cave u dokumentarnom filmu 20.000 dana na zemlji. What do you fear the most? Boyhood, film koji je pomerio granice. So zemlje, novi dokumentarac Vima Wendersa. Da li je visok čovek srećan? It's not so simple. Michel Gondry i Noam Chomsky u pulsirajućem dijalogu. Pleme, gluvonemi tinejdžer traži svoje mesto u divljoj bandi. Od 7. do 12. novembra u Beogradu, Novom Sadu i Nišu. Vidimo se u Slobodnoj zoni.